Nema sumnje da je kasko osiguranje za automobil, ko može sebi da priušti, jedna jako dobra i pametna stvar. Uliva samopouzdanje i sigurnost u svakom trenutku i u svakoj situaciji. Ali kad dođe situacija, onda nastaju i neke dileme. Naprimer, da li postoje neka ograničenja za kasko osiguranike kod izbora servisa za popravku vozila ukoliko nastupi šteta? Pitamo stručnjake i na pravom smo mestu. Nakon nastupanja štete kod nas praksa je da naši kasko osiguranici imaju mogućnost popravke vozila, kažemo, na neka 3 načina. U principu, prvi način se ogleda da popravku vozila mogu izvršiti u servisima sa kojima Sava osiguranje ima ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Drugi način je izbor servisa koji je ostavljen na klijentu, znači nema nikakvih praktično ograničenja. I treći način je bez računa, odnosno po principu sporazuma. Ono što je bitno, ukoliko osiguranik, ukoliko dođe do štete i obrati se u ovlašćeni servis i ukoliko isti nema novčanih sredstava za pokrivanje, kažemo, troškova popravke, mi kao osiguravači izdajemo garantno pismo u kojima preciziramo i obavezujemo se da ćemo troškove popravke izvršiti direktno izvođaču radova u zakonski predviđenom roku. Onog trenutka kada ovlašćeni servis dobije tako jedno garantno pismo, odnosno garanciju, klijent može isti dan preuzeti svoje vozilo. Normalna je procedura i to je praktično procedura gdje mi kao osiguravači izlazimo u susret našim klijentima u smislu da oni prilikom troškova naknade štete nemaju nikakvih izdataka. Suštinski, znači, strategija je da se na teritoriji Republike Srbije praktično formiraju regionalni odštetni centri. Kada kažemo regionalni odštetni centri, podrazumevamo pre svega formiranje jedne mreže servisa u kojima će naši kasko klijenti moći da izvrše prijavu štete, procenu štete i popravku samih vozila. Na taj način želimo našim klijentima da pružimo brzu i efikasnu uslugu, a sa druge strane da mi kao osiguranje budemo konkurentni na tržištu. Praktično postoje 2 ključna uslova. To su tehničko-tehnološke prirode u smislu raspolaganja određenom opremom, brojem radnih mjesta samih servisa i kadrovskih rješenjima u smislu da servis raspolaže licima koje će moći da vrše procenu štete na vozilima kao i prijavu štete u sistemu koji je implementiran u Sava osiguranju.